كم تذاكرنا زمانا يوم كنا سعدا في كتاب الله نتلوه صباحا ومساء غربا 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 غربا. سيئات أعمالنا من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. ثم أما بعد، كاجو الزيشن يا الله تبارك وتعالى وشاسا فيزي وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير. Što vas zadesi od nedaća i nevolja, to je ono što su vaše ruke činile. A dosta toga Allah oprosti. وَلَوْ يُعَخِذُ اللَّهُ النَّاسَ بِمَا كَسَبُوا مَا تَرَكَ عَلَى ظَهْرِهَا مِنْ دَابَّةٍ وَلَكِنْ يُؤَخِّرُهُمْ. A da Allah kažnjava ljude, kako došlo u drugom ajetu, za ono što čine ne bi na zemlji ništa što se miče ostavio. Pa uzvišeni Allah kažnjava ljude zbog neki grijeha koje počine. A dosta toga oprosti. Prijeđe preko mnogih grijeha. A da kažnjava ljude za sve, ne bi postojao na zemlji. A razlog tog kažnjavanja jeste što ljudi prelaze Allahove granice. Znači, pogledajte društva koja su uništena, pogledajte društva koja su kažnjavana općim kaznama i tako dalje. Znači, kažnjavana zbog toga što su prelazili Allahove granice, znači nisu držali njegovi naredbi i nisu se klonili njegovih zabrana. Pa uzvišeni Allah opominje ljude, znači da ako budu prelazili njegove granice, da će biti kažnjeni. I da će imati tegoban život ovdje na zemlji. Uzvišeni Allah čovjeku spriječava lijep život i rahatluk i blagostanje zbog grijeha koje čini. Kako je došlo u hadisu kod Ibn Mađe, da je poslanik sam rekao u vjerodostojni hadis, jeli? Inna rađula la yuhramu rizq bi sebebil ma'siyati ya'maluha. Čovjeku Allah uskrati obskrbu zbog grijeha koga čini. Nemaš obskrbu, nemaš radno mjesta, nemaš, iako imaš radno mjesto, mjesto neko te izrabljiva koroba. Jer ono što se može čuti na terenu da je robovlasničko društvo kod Ebu Džehla bilo bolje nego ovo današnje. Kako, znači, poslodavci izrabljuju radnike? Razlog tome, grijesi. I sve što nađete od nedaća i nevolja, jednim ili drugim putem vraća se ja na grijehe, ja na džehl i neznanje. Možete ga povezati, znači, s jedne strane, direktno ili indirektno za jednu od ove dvije stvari. Ja neznanje, nepoznavanje vjere, ja su grijesi. I kaže uzvišeni Allah, azzawajal, وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَيْنَ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكًا وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى. Kaže, ko se okrene od moje opomene, imaće tegoban život. To je ovdje na dunjalu. Imaće tegoban život. A na sudnjem danu ćemo ga proći, da ne bih rekao kazao, to je samo na ahiretu tegoban život. Ne, nego ovdje će imati prije ahireta. Imaće tegoban život, a na sudnjem danu ćemo ga, kaže, proživjeti slijepim. Kale, rab, bili me hašartani ama u kad kuntu basira, kale, ke dalike etat ki ajatu na felesiteha, o ke dalike li ometu isa. Ja sam vidio na dunjalu, zašto sam danas slijep? Kaže, tako su tebi naši ajeti dolazili, pa si bio slijep. Zapostavio si ajete. Pa ćeš tako danas biti slijep, zapostavljen u džehennem. Međutim, ljudi bi blagostanje i ljudi bi rahatluk
Ali bez toga da se uobzire Allahove granice. Šejh, ovaj sestra mi govori da nema tuna dole kod njih. Znači, ljudi bi da se uobzire Allahove granice, ali ne bi znači da se drže njegov, oni bi znači rahatluk i blagostanje, ali ne bi znači išli putem koga je propisao uzvišeni Allah. To vam je isto da čovjek krene prema Zenici i ode prema Mostaru. Posle Mostara prema Dubrovniku, pređe nakon toga u Italiju, dole plovi prema Egiptu, prema Tunisu, krenuo je gdje? U Zenicu. Nikad stići neće. Osim po teoriji da je zemlja šta? Okrugla, da se vrati na isto mjesto, je li tako? Ne može. Allah azzawajal je propisao, ima sunnet na zemlji. Ne može ga niko promijeniti. Ne može promijeniti Allahove propise, ne može promijeniti njegov zakon. Pa bi Bošnjog blagostanje uz psovku. Najveći svetilja Islama. Kad mu nešto redi da opsuje Allaha, da opsuje vjeru, da opsuje džamiju, da opsuje, da se izigrava sa Islamom. Pa bi Bošnjo bolju budućnost uz drogu, uz korupciju, uz laž, uz ružan ahlak, nepokornost svih oblika. Ne može tako. Nikada ljudi, znači, nisu došli do blagostanja, osim ako su se prihvatili Allahovog puta. I zato pogledajte prve, znači, muslimane u stanju kakvom su živjeli, osjećali su duševno zadovoljstvo, a uzvišeni Allah im je otvorio dunjaluka i nije se poslanik zaplašio za njih, kaže, ja se bojim da vam se dunjaluk ne otvori pa da se ne uništi kao što uništio one prije vas, jer ćete se natjecati za taj dunjaluk. Pa dunjaluk sam po sebi nije problem, nego su ljudi problem na tom dunjaluku. Kao pitanje kiše. Svake godine ista količina kiše padne, kako kaže Ibn Abbas. A Ibn Abbas to neće govoriti po svojim nahođenjima. Kiša pada uvijek ista. Ista količina kiše padne. A mi nemamo kiše. Nema ništa. Zima prolazi. Jesen prošla, zima prošla. Kiša više ima u arapskom dole zaljevu nego što ima kod nas. Nema kiše. Zašto nema? Grije se. Isti, znači, isti razlog. Ljudi griješe. Pa uzvišeni Allah da kiša pada po planinama, po pustinjama, po morima pada. Ribama kiše ne treba. Ali imaju kišu, blagodat Allahova im pada, spusta se na njih, ali neće na ljude. Zato što su griješni. Pa iziđite, pa molite Allaha, pa vam se ne odazove. A da nema stoke, ne bi vam kišu dao. Pa zbog krave i koze dođe kiša, Allah spusti kišu, ne spusti je zbog muje i hase. Zato što su mu nepokorni. I onda iziđu ljudi na ulice, kažu, hoćemo promjene. Ovi političari, ove prodane duše, sluge su svega više nego Bosne i Hercegovine, nego svoga naroda, a preuzeli su odgovornost da im služe. Znate šta je političar jedan na ulici? Šta mu treba biti? Da mu iziđe jedan nena stara i kaže, molim te, sin, kodi dole u pekaru i donesi mi jedan hljeb. I to od svojih para ja nemam. To je političar. To treba biti političar. Kažemo to figurativno, u redu. Jer ti si prihvatio da se brineš o društvu, a ne da ga samo kradeš. Kradi nije problem. Zašto nije problem? Pa ti ćeš svakako krasti. Ja ti dozvoli, ja te ne dozvoli, ti ćeš krasti. Ali ima li mjera u toj krađi? Imaju nekakva pravila? Jel si stalno gladan? Evropljani kradu i oni kradu od dostupne sume 10%, 5%, 3%. I ne primijeti se. A 95% daje društvo. Kod nas je 95% krade, a 5% ide društvo. I naravno da su ljudi nezadovoljni. Onda šta će drugo čovjek izići na ulici, tako? A oni najgori među njima će divljati i uništavati imovinu, jel tako, koja je vlasništvo svi u nas. To je država i državna imovina treba biti vlasništvo svakog čovjeka. Pa kad vidiš objekat, kažeš, onaj gore,
ćošak ome objektu je moj. Jer ja, to je vlasništvo, to je vlasništvo države. I nije dozvoljeno to krasti, nije dozvoljeno to otuđivati, uništavati, tako da. Ti si svojim grijesima živ bio zaslužio da imaš takvog vođu i takvog političara. Da imaš političara koji se ne može zasititi nikada. Tvoji grijesi, ništa drugo. I onda ljudi kažu, hoćemo mi. I kako hoće promjenu preko noći? Ja hoću da se svako mijenja, ali ja se promijeniti neću. Ja sam uvijek isti. Ja sam ja. Ja sam Meraklija. Tako, volim popit sa ljudima, volim doći pijan kući, da ne mogu kapiju pogoditi, osim 6 pokušaja. Ali na ulici sam, jel tako, svako je kriv na ulici. Pa ti nisi ništa manji krivac od onih tamo. Kao individua. Jer si griješnik. I onda ljudi ne prihvataju popravljanje stanja, nego hoće promjene. A između dva termina je velika razlika. Popraviti i promijeniti. Jer popravljanje uvijek biva na bolje. Uvijek biva na bolje. Imaš kuću pa si je popravio, opravio. Pa je šta sada? Ljepša je, bolja nego što je bio. A promjena znači da je makneš i onda šta? Gradiš. E čime ćeš je graditi? Hoćeš imati čime graditi? I kako ćeš je graditi? I hoćeš li dobiti dozvolu za gradnju? I hoće li ti komšija dati suglasnost da gradi? I hoće li? To su sve šta? Pitanja na koja ti nemaš odgovora. Nego ti srušiš i onda šta? Čekaš da vidiš kako će biti. Ala bereketivna, šta bude? Ja će biti koliba, ja će biti pod ovaj... Hoće li imati nešto iznad glave ili neće, pitanje. Pa promjena nosi sa sobom tovar neizvjesnosti. A popravljanje nikada. Samo što je popravljanje dug proces. To je dug put. A ljudi nemaju sabora. Ja hoću prečicom da to sutra ujutru bude završeno. Da sutra ujutru političari svi budu po zatvorima koji su korumpirani, koji su lopovi itd. I da na vlast dođu ljudi i da to sve sutradan i ja sutra ujutru kad se probudim ispred zgrade svira. Ko svira, svira moje službeno auto sa vozačem i vozi me na posao. Tako bi ljudi promijenili u tom. I promjena uvijek biva, u stvari popravljanje biva uvijek na lijep način. Jel tako? Činjenjem dobrih djela, obrazovanjem, dogovorima, suradnjom, jedinstvo u jednom društvu. Tako biva popravljanje. A promjena biva uglavnom sa silom. Uglavnom da se upotrijebi sila. A sila gdje god da se upotrijebi, ona daje pored nešto pozitivnih rezultata koji su na silu stečeni, daje dosta negativnosti. Pa je popravljanje, znači, stanja, to je bila in uridu illa li slaha mastadat. Ja želim samo da popravim koliko mogu. To je bila misija poslanika. Da popravim, nije da mijenjaju. Kad su došli poslanici, da ljude pozivaju. Jer su poubijali sve, pa čekali novu generaciju da je pozivaju islam, ili su taj postojeći narod pozivali islam. Popravljaju stanje. I kad vidi grešku, postepeno popravljaju. Ali problem kod ljudi što nemaju sabora. On ne može saburati. On ne može saburati stanje promjeni. Spreman je 50 godina da ide unazad i onda bi jednim skokom da sve nadokradi ono što je prošlo. To ne može. To je kao ljudi koji dugo nisu, čovjek 50 godina nije bio u islamu, 60 godina ostario po birtijama i kafanama i onda Allah dadne uputu. Hajde bereket. Ne može biti ljepše. Vratio se Allah prije smrti. Odlično. Ali bi on sada nadokradi 50 godina. Ne može ti živio nadokraditi onoga dječaka malo koji je bio od malih nogu, od prve kapi mlijeka zadojen sa halalom i nakon toga pazio Allahove granice i nikada je nije prelazio osim ako mu se to desi nesmotreno i ti koji si ciljano prelazio Allahove granice i ti bi u to godina sada da ti to sve znači nadokradiš i šta onda ode? Ode u tekfir. Ljudi su ovakvi, ljudi su onakvi. Dunjalu kafiru, ulema kafirska, sva murtecka, ovakva je onakva i on bi sada time da on... Možete tako to nadokraditi. Ti to možeš nadokrediti živio dobrim djelima, poučanjem svoje djele i čineći dobra djela,
a da možeš biti kao neko ko je bio, može da Allah dati to nijetom tvojim. Da moliš Allaha da te spoji sa nekim. Čovjek će biti u džennetu onim koga voli. Ali ne možeš tako nadokniti ono što ti je prošlo. To nije put i način. Ili čovjek, ne znam, vidi, počeo se baviti sportom, kad se ne može baviti sportom, ne znam koga uvrijedio, 40. I nakon toga vidi mladića, tako, rezultate postigu u sportu, elastičada, i on sad nasili u ovom sebe da on tamo, ne znam, rasteže se špage, da on nekakve pravi iz klekova 100 i 200 i da on ne, prevrće se i da on bude balerina nekakva tako u 40. godini. Ne možeš ti to, ti možeš samo sebe slomiti. Ne možeš to stići. Tvoje vrijeme prošlo živio. Ti možeš nešto od tog hajda šta postići. Ali ne možeš postići ono što je postigao čovjek koji je... E tako bi naši ljudi ovdje. Europa ide 50 godina, nema konje ratova, nema korupcija manja, sve manje, imaju nekakvi zakoni koji se poštuju. I nakon toga, on bi preko noći da mi imamo evropski standard. Da on ima platu 1000 maraka, 1000 maraka i da ide to svojim tokom, da mu je zagarantovano radno mjesto i slično tome. A ako ode na biro, da ima od biroa. To je nemoguće. Pa ljudi moraju, znači, raditi, moraju se truditi za svoju državu. Moraš ti kao jedinka prvo biti dobar i onda nakon toga izići tražiti. Ti nositi Titovu sliku. Firaunovu sliku nositi i ići tražiti kako pravo. To bi bio keramet da dala da tvoje pravo. To možete biti najveće iskušenje bilo. Da ti dobiješ svoj hak noseći sliku najvećeg zločinca na zemlji. Ali to samo ukazuje znači, koliko je naš narod još uvijek na njegov nivo. To ukazuje na naš narod, daj mu samo 800 maraka, ti sa njim završi. Ne, ništa, 800 maraka, nek ima svoju platicu i ti si problem riješio. To je sva briga razmišljanja. Jeste, to je bitno. Čovjek ne može bez ti 800 maraka. Ti ne možeš bez njih. Međutim, nije to najbitnije. A i kad hoćemo ti 800 maraka, nismo put odabrali, znači do njih, na način kako treba biti. I kada se mi popravimo, Allah će maknuti ove prodane duše što nas vode. Što ne smiju osim rijetki, ili su rijeđi nego rijetki, oni koji smiju progovoriti i koji se boje Allaha i koji žele ljudima dobro. Međutim, kada se ljudi pokvare, onda, naravno, i njihovi političari, jel bivaju i takvi, i Allah šalje najgore, i pogledaj danas ko vlada muslimanima, i ko je vladao muslimanima, i ko je danas na čelu muslimana, i kada dođe da ga makneš sa stolice, šta se radi, i kakve to žrtve, koliko to košta muslimana. Zašto? Zato što ste vi živjeli udaljili su da Allahove vjere. Pa mi počinjemo popravljati društvo od vladara. To je pogrešno. Recite mi, tako vam Allah, je li logično da mi imamo političare u Bosni i Hercegovini, bogobojazne ljude, dok se zauči ezan, to samo bacaju se olovke, hemijske i sveske ustrave i kažu, otimaju se ko će ići biti imam, ko će ih predvoditi. Kada je, ne znam, Bajram u prvom su safu. Logično da mi, ljudi, društvo ovako kako je, da ima takve ljude da ih predvode? Znači, društvo se jedno popravlja od tog temelja, a to je jedinka. Društvo, znači porodica, otac, majka, djeca, rodbina, odatle se popravlja i onda jednostavno i ti vladari, oni će morati biti odatle. On će morati biti munafik, on će morati biti znači musliman, ja iskreno, ja ni fakom. Morat će glumiti muslimana, tako? Morat će svaku drugu riječ kad priča, kada je subhanallah. Jer se sutra dobi 10 ukora, kako to pričaš ni na put Allaha spomenu, nisu s tome govorili. Međutim, hajmo mi promijeniti šta? Vladare. Jesu oni zločinci, njih treba mijenjati. Ali ne možeš njega mijenjati dok sebe ne promijeniš Allahov robe. To nije put i to je ni način. To nije Allahov sunnet na zemlji. Meni je čovjek, ja sećam u Jordanu, došao nešto s mojim sjedlu u džami, tako pričao, on meni počeo, smije mi pričati zato što sam ja stranac. Inače, pričati dole protiv kraljeva je, opasna tematika. Kaže, vi kraljevi ovo da Allah dragi sačuva da... Rekao, dobro, rekao, lijepo, rekao. Niko ne hvali, mi svi znamo ti kraljevi gdje su učili i kome služe.
i čiji su oni, znači, ovaj igrači, i čiji su oni, znači, ovaj sluge, to ja sam svako. Međutim, ja hoću da tebe sad definišem. Ja vidim tebe da si ti preko puta džamije. Znači, prva kuća do džamije. Možeš da imaš ono skok s onom botkom, mogao bi u džamiju, da ne dotakneš nikakvu cestu. Mogao bi uleti u džamiju. Nema te da samo nikada. On je malo zamucao, no međutim, rekao, prije što progovori, postavit ću mu drugo pitanje. Rekao, a što ti je, rekao, kćerka koja ima 15 godina otkrivena? 15 godina, djevojka na udaju, tako već se prostimo te oko kuće. I ona ide u svojim onim, najljepše se uredi kao da je krenula, znači, ovaj, svome mladoženji, da je isprosio, ide sa njim, ovaj, tako se ona uredi. Što nije pokrivena? Kralj ti došao na vrat i rekao, novi pokrit kćerku. Nego živi u tebi ima krnjavost. Ti nisi dobar, pa ti Allah poslao vladara koji će ti još više započeti život. Promijeni se ti. I udovolji Allahu, Allah će poslati tebe predvodnik. Zašto je, ko je bio predvodnik ashabima? Ebu Bekr. Jesu ashabi zaslužili da ima Ebu Bekr bude halifa? I zasluživali Omara? I zasluživali Osmana? Nakon toga dolaze generacije, polako se kvare. Je li tako? Pa dolaze i vladari se mijenjaju. Je li tako? Pa nije vladavina u prvo vrijeme, u prvih tih 40 godina, nije bila kao nakon toga 60 ili 70, ili 200 ili 300. I nakon toga koji su vladari bili kroz generaciju, ali tako. I vrijeme Hadžađa isto kao vrijeme Ebu Bekra i Omara. Vrijeme Hadžađa nije bilo ashaba. Bilo pojedince da ashaba ostali, rijetki koji su bili tu u Medini, nešto što je bilo raseljeno, nije bilo tu. Pa se promijenilo stanje. Mi ne želimo, znači, da žrtvu učinimo krivicom, jer ovdje je žrtva narod. Narod je taj koji je žrtva, koji snosi ovaj, znači, sve što su uzročili, znači, političari zločinci. Za njih ne vredi nikako kazniti, samo da su zločinci, ti koji su to uradili. I doveli državu u ovako stanje. Međutim, promjena ne može biti od njega, nego mora biti od te. Pa tamo gdje je završio, mora, kao što kaže poslanik prvo, sam sam kaže, prvo što će na zemlji, prvo što će nestati od vjere je šta? Islamska vlast. A zadnje što će ostati od vjere je šta? Mi hoćemo da vratimo islamsku vlast. Duše, ovo je opasno govoriti, ali jeli, mora čovjek jako biti oprezan kad to govori. Tako, hoće islamsku vlast, ovaj, može biti zbog toga, je li tako, osuđen. Vjerojatno da imaju tamo negdje u zakonima nekakve one klauzule, da te može, bar uvjetno nešto. Ma mi živimo da dođe islamska vlast. Taj dan kad vidimo, ne želimo umrijeti nakon toga. Jer znamo kad dođe islamska vlast da će biti pravda na zemlji. I da nikome neće biti nepravda učinjena. Nikakva. Jer ljudi kad spomniš islamsku vlast, on odmah vidi samo ruke lete. Jedna po jedna. Ko da se u klaonici negdje i ruke idu, i glave idu. Nije to islamska vlast. Toga nema u islamu. U islamskoj vlast nema toga. To su iznimni slučaje, ljudi ne smiju. Znaju da ima zakon koji se mora poštovati i da je zakon, znači, ovaj tu nema nikakvih onih, jel tako, posredovanja i slično tome, da se mora sprovesti. I nakon toga ljudi žive u rahatluku. Niko nikoga ne dira. Neće ti lopovu sredara upasti u kuću. Jednom našem bratu. Usred bijela dana lopov ušao u kuću, žena spava. I ona je njega čula i Allah joj dao pribranost da je tako, ona je glumila da spava. On je ušao, vidio šta je, vidio, uzeo, nije uzeo, išao. Usred bijela dana. Zato što nema zakona. Zato što nema islamskog zakona. Zato što je francuski i britanski i zato je tako. Jer moraš se tako uklopiti lopovima, on ima sva pravo. Vratit će se stanje, znači, ljude nazad, islamska vlast kada? Kreni gdje se stavo. To je šta? Šta je to? Namaz. Prvo što je nestalo je šta? Vlast. I ti si otišao 15 stoljeća, kaže, hoće ja da vratim ono tamo. Pa vrat se že bio s tim putem. Ko si otišao, tu da se i vrati, je li tako?
Na ista vrata uđe. Problem ne kaže, hoću na islamsku vlast uđe. Ne može islamska vlast bez namaza Allahov robe. Nema Allaha mi uzvišao, nema islamske vlasti na zemlji u društvu u kome većina ljudi ne klanja, vole. Nema islamske vlasti, ma moraš na glavu se usaditi, vole. Nema islamske vlasti. Od te vlasti nema ništa. Ako bude islamska vlast, to će biti nešto, je li tako, figura nekakva koja će slušati koliko vlada otkrati. I to je ono što ulema govori ljudima. Ali ko danas sluša ulemu? Gdje su danas ljudi koji slušaju ulemu? Ulema priča i govori kako treba i koji je put i koji je način i kako ide. Ne. Vi ne kontate stvarnost. Vi ne čitate. Mi ulazimo svaki dan tako u internet, na Facebook, tamo uvijek. Znamo znači šta se dešava po dunjalku i mi znamo kako je. Ma nema kako je internet. Ali to je Allahu sunnet na zemlji koga Allah postavio. Ma može se mijenjati, možeš ulaziti i u Pentagon svaki dan po 10 krugova napraviti, sve informacije na zemlji što imaju, neće ništa koristiti. Jer je to Allahov sunnet koji postoji na zemlji, da ima redosled kako se radi. Jel' tako? Pa rekao čovjeku da je džihad vrhunac čega? Vjeri. Čovjek ne klanja saba jer ne može svoje se majice pokoriti. Svaki dan se s majkom prva puta posjeća, kaže ja bi šao u džihad. Ti biš u džihad? Pa ti nisi prema na Allahov robe, ti nisi prema da se pokori, ti se sa svojom majkom svađaš. Znaš li da kao takav ne trebaš nikako biti među muslimanima? Majkom se svađaš, nema nikako dole sa predavanjem. Idi živ bio, biješ tamo negdje, sakri se, jer ako dođe Allahova kazna, da oni ljudi koji su s tobom, da ne budu kažnjeni zbog tebe. Zato što si nepokoran svojoj majci, svome ucu. Ja sam nepokoran majci, ali ja sam u džahid Allahom puja. Ja ću se boriti. Dići Allahovu riječ. Neće ti se srušiti Allahovu riječ, živ bio. Jer ti nisi spreman da se pokoriš u onoj osnovi. Kako ćeš se pokoriti na nečemu što je, znači, kapa i teme, ovaj kruna islama? Nikada se to nećeš pokoriti. To samo sam sebe varaš. Ali kažemo, mi bismo šta? Mi bismo voljeli prečicom. Ja bih prečicom do nečega velikog. Znate kako vam je to? Kao čovjek koji kaže, nemam ja nemam volje i morala da ja sad otvorim firmu, pa krenem s radnicama, pa postavim 6 mjeseci u gubitku, pa nakon toga 6 mjeseci na nuli pozitivnoj, pa nakon toga 6 mjeseci sa nekakvom minimalnom zaradom i treba mi 3 godine stavljeno, ja neću to. 3 ture prebacim preko granice, jel tako? Negdje drugo u Austriju. Turiš to i prebaciš, jel tako? I nakon toga živiš svojim životom. Jer on bi šta? On bi prečicom do uspjeha. Nema te prečice ništa. Pa je dužnost ljudima, braću, da imaju to na umu i da ne rade ono što još više znači čovjeka turaga u živo blato iz koga se može nikada nakon toga više izvući. Dobro. Mi smo u našem zadnjem predavanju stali. Gdje smo stali? Koji ćemo predavati? Prvi hadis. Molim? Hadis o? O Neđaši. Govorili smo o tom hadisu i protefsirali smo pola tog hadisa. Idu možda malo više, pa ćemo večeras nastaviti da dođe. Kako je glasio hadis? Ko će mi pročitati? Ima neko da je zapisao. Haulemo. Ima li neko da je zapisao hadis o kome govorimo? Da zna o čemu pričamo, staramo majka. Znači je poslanje samo da je preselio Neđaše, pa je izašao po redu ljude od Safove i da mi je 4 bira. Ej, to je hadis. To je hadis. Vidi kako mi je pravimo islamsku državu. Ne znamo hadis o kome govorimo. Dobro. Hanefijski učenjaci malikijski uzme ovaj hadis između ostalog kao dokaz da je zabranjeno klanjati dženazu u džami. Između ostalog, nije to glavni argument. Nego između ostalog, znači uzmeju da je ima jasni argument od ovih, ali su slabi. Kažu, poslanik je Zalosarme izišao napolje, znači, i klanjao, izišao nam u salu. I klanjao je ljudima u džami. Klanjao je, znači, njima
odnosno predvodilje na dženazi. Međutim, imamo hadijskog muslima od Sehla ibn Bejda i njegovog brata da im je klanjana dženaza u džami. To je hadijs od Ajše kod muslima u Sahihu. I on je dokaz, znači, učenjacima koji kažu da može se klanjati u džami dženaza i to je stav većine ume. Da se dženaza može klanjati šta? U džamiju. Nese se mejt u džamiju ispred imama, ispred mihraba i klanjamo se. Nikakve smetnje u tome nema jer hadis, ovaj hadis je ovdje znači da tako presudan. Allahov poslanik sam činio. I kako mozak svoj odmori i svoju vjeru odmori onaj ko se drži za sunnet poslanika sallallahu alejhi ve sellem. To ne znači da kažemo da su nama nije držala. Da to neko tako, jer oni koji su dokazivali su to drugim hadisima suprotno tome, jeli? Međutim, ovaj osnova je znači kod fikha da čovjek prati argument i dokaz. I to je fik u kojem je čovjeka ne boli glava. Na sudnji dan kad dođeš, kažeš, robe moj, što si klanjao u džami dženazu? Gospod, znači, zato što je tako činio tvoj poslanik, sallallahu alejhi ve sellem. Ti više nisi, znači, jer nemoguće da Allahov poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, u pitanjima vjere učini grešku. I da to ostane. Ako se učini nekakav propust u određenom datom momentu, to objava može popraviti. Ali da ostane, znači, greška da nakon toga, da se ne pojasni, to je nemoguće. To je, znači, nemoguće. Pa je kod većine uleme dozvoljeno znači da se klanja u džami. Šta da se klanja u džami? Dženaze. Ili saba. Nego dženaze. Dobro. Sunnet je na dženazi donijeti 4 tekbira. Sunnet je na dženazi donijeti 4 tekbira. Jer je donio poslanik sallallahu alejhi ve sellem kome? Neđaši. Četiri. Ima hadis da je donio 5 tekbira neđaši. Jesu ga spomnio prošle put? Jeste. Molim? Jeste. I kazao da je hadis šta? Hadis batel. Jesu ga spominjali ili nismo? Spomenuo da donio, ali nismo hadis. E, uglavnom, znači, ne, ima predanje koje je slabo. Kazali smo koliko sedem da smo kazali da je neđaši jedan put umro. Tako da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem jedan put dženazio. Bilo tako? Jeste, dobro, u redu, potvrde trojica, znači ovaj, ostali su, znači ovaj, 8 dana u brođe, zaboravili se. Uglavnom, nije bilo. Nemoguće je da budu ovdje dva argumenta da i mi pomirimo. Kažemo, jeste, ispravno je 4-5. Ne može biti ispravno 4-5. Ja je 4, ja je 5. Jer je to bilo jedan put. I ovo se tiče isto pitanja čega? Hadža. Dosta puta imamo u rivajetima o hadžu, imamo različite, znači rivajete da je bilo ovako ili bilo ovako. Pa je ulema u mnogo slučajeva odbacivala, kažu, to se desilo jedan put. I ne mogu biti šta, dva različita. Osim Allahu dragi, negdje gdje bi moglo da bude, ovaj poput recimo, na dan Bajrama, gdje je poslanik sa osam klanjao podne. Kada je otišao, bacio kamenčiće, znači ovaj, zaklao kurban i otišao, znači da obavi tavaf, obrijao glavu, jel, bacio kamenčiće, obrijao glavu, zaklao kurban i nakon toga otišao da obavi šta? Tavaf. Gdje je klanjao podne? Imamo rivaje da je klanjao u Mekki, imamo rivaje da je klanjao u Namin, kad se vratio. Dva rivaje, to obdva vjerodostojno. Moramo šta prihvati jedan od baz drugi? Ne moramo. To je stvar gdje se mogu pomiriti. Klanjao je poslanik sa sebe u Mekki ljudima i kad se vratio, ponovo klanjao zbog bereketa njegovog namaza koji mama, ponovo je ponovio šta namaz u Namin, ali on nije tio šta? Na filu, jer je zabranjeno čovjeku da klanja isti namaz dva puta. Pa bi se to moglo znači pomijeti u protivnom, ako je jednom bila stvar u životu, u određenoj bitci bilo tako i tako. Ne može znači biti to desilo jedan put. Nije više puta. Za razgod namaza, klanjao je nekad ovako, nekad ovako. Nekad je učio ovo, nekad je učio ono. Nekad se spustao na koljena, a nekad je šta? Na ruke. Sodo rivajtova, ili ako je, ako su rivajtova spuštaju na koljena, slabi. Međutim, jeli, kod uleme koji kažu da može, jedno i drugo, kao što kaže Ibn Tejmije i Imam Neovi i drugi. Znači, ovaj, to se je ponavljalo. Pitanje zekijata ponavljala se. Pitanje posta ponavljala se. Ali imamo, znači, pitanje koje se šta? Nisu ponavljali. Jesu.
Dobro. Kaže kad je Jalt donijet će 4, 5, 7 ili 8 tekvira. Tako je donosio poslanik Lausame ranije. Pa je nakon toga, kada je umro Nežašija, donio 4 i nakon toga je ostalo na 4 tekvira. Ovo bi trebalo argument. Ova tvrdnja bi trebalo argument. Da je to prije Nežašije tako činio, a posle je poslanik Lausame živio i posle Nežašije, znači ovaj, ako je shod onome mišljaju da je Nežašija ovaj, umro prije oslobođenja Mekije, znači živio još nakon toga ovaj, 2 godine, pa je znači, dobar dio ashaba je bilo znači, smrti slučajeva da bi dokazali da je, trebalo bi znači, argument da dokažemo da je nakon toga činio uvijek da je donosio 4 tekbira. U svakom slučaju učenjaci razilaze po pitanju broja tekbira, ali je radijallahu ta'ala anhu je donosio učesnicima Bedra 6 tekbira. Ashabima 5, a ostalom svijetu donosio je 4 tekbira. Znači, učesnicima Bedra, kad bi umro neko od učesnika Bedra u vrijeme Alije, radijallahu anhu, on bi mu donio 6 tekbira. Ako umre neko od ashaba, drugi ashaba, 5 tekbira, a nije bio učesnik Bedra. Jer učesnici Bedra su nešto posebno. Tako. A ostalim ljudima, tako, tabiinima, 4 tekbira. I ovu predaju je vjerodostojno ocjenio šejh Albani rahimehullahu ta'ala. Ovaj, i ona je znači vjerodostojna i tako kaže Ibn Kajim prije šejh Albanija, jer treba spomenuti šejh Osama Ibn Kajima koji ocjenio ovo predanje ispravno. Kaže Ibn Abdelber u svome dijelu Temhid, kaže, ali nakon toga je, kaže, ulema se složila da dženaza ima 4 tekbira. Bilo je ti nekakvi razilaženja, u prvo vrijeme i nakon toga se ulema složila da dženaza ima 4 tekbira i kaže ne znam da danas ima razilaženja među ovaj ovaj jeli fakihima da su to 4 tekbira osim Ibne Bilejle kaže koji kaže da je 5. Ibne Bilejle sam rekao da je 5, ostali kažu da je 4 i on time spominje znači konsensus na kome se složila ulema znači da je šta? Dženaza da ima 4 tekbira. Ja sam o ovome govorio, znači o ovome pitanje zbog dženazi, tamo u knjizi od 95. i 97. strane, pa ko ima knjigu o dženazi, neka pogleda tamo, znači navodio sam predanja koja je govorio o različitom broju tekbira, ovaj, među ashabima da je bilo to znači, razilaženje, da ne bi sad ovaj, čitali sve to, ja vjerujem da ćete vi to znači kod kuće pogled, znači od 95. do 97. strane imate o broju tekbira znači, na dženazi. Što se tiče mišljenja, ovdje imamo mišljenje da su, da je to, da su to 4 tekbira, da su 3, da je 5, 9, 7, 5, 4, tako prenosi Ibn Mesud od poslanika, svala srme. Od Alije, znači ovo mišljenje su govorili 6, 5 i 4. Znači imamo različito mišljenje. Ali ono što je poznato jeste da je dženaza, Allahu alem, 4 tekbira. To je kod većine uleme. Nakon toga se, znači, ovaj, i ovi vjerodostojni hadisi ukazuju na to. Sve što je znači drugo mimo 4 tekbira nije jako koliko ovo što je kod Buhari kod Muslima. Tako Allahu alem da bi najpreče bilo znači ostati na ta 4 tekbira, naročito to što se ulema što spominje imam Enovi i koliko se sjećam Allahu alem ako me pamćenje ne vara da je to spomenuo i imam spomenuo Ibn Abdul Ber, a to spominje imam Enovi u dijelu Međmua i u dijelu Raudat Talibin. U nekom od svojih dijela spominje znači da se ulema nakon toga složila i da svi kažu znači da je dženaza koliko? 4 tekbira. Da je dženaza, znači 4 tekbira. Pa je najbolje ne izlaziti iz tog, znači, jedinstvenog mišljenja islamskih učenjaka, jer ovaj našto ako čovjek klanja u sredini od tako gdje se poštuje ovo pravilo, nije dozvoljeno, znači, da ga mijenja, jer ovdje, znači, nije da kažemo poslanik je činio nekad, jeste činio nekad ovako, imaju predanja. Međutim, konsensus uleme potvrđuje šta? 4 tekbira. A konsensus uleme je ovaj jak argument. Kada bi kazali da je najjači argument, ne bismo pogriješili. Pa je konsensus u leme jači argument od hadisa. Jači argument od hadisa. I kad bi došao jedan ajet, ukazuje na nešto. I konsensus u leme da se suprotno, kaže konsensus u leme suprotno tome, nećemo raditi po šta? Po značenju ajeta. I to je kod mnogih ljudi, kada to spomeneš, kaže, ovaj,
Allahu ekber, uzeli su ulemu za bogove mimo Allah. Ja rab. Tako, uzeli su ulemu. Allahu rabe, to je konsensus uleme. Nemoguće je da se ulema Islama složi na pogrešnoj stvari. Pa dok ulema Islama sva nije uzela za taj ajet, nisu ga tako pretekstirili i tako ga shvatili, nemoguće je da to bude šta? Da se svjetlo ima, Islama rodilo u, je li tako? U današnje vrijeme. Prije toga ljudi nisu znali i Allah poslao nur da obaci dunjalu. Dobro. Treba na dženazi ravnati safovi. Od belaja i problema jeste što se ne ravnaju safovi na dženazi. Ibn Kudame je spominio, sam vidjeli mugli da se i tako spominje Ibn Attar, to kako ne ovi prenosi od njega i drugi, znači da se na dženazi ravnaju safovi kao na drugim namazima. Znači saf mora biti ko strela ravan. A to gdje kod nas se klanjaju, često se klanja po, ne znam, po nekakvom neravnom terenu, pa saf počne, a dole završi negdje 3 metra otišao unutra, kriv saf i tako dalje. To je neispravno. Saf mora, znači, biti za dženazu ravan. I to ubjeđenje da safovi na dženaze moraju ravnati, ne moraju biti kao na propisanim namazima, ne mora biti odmaknuti jedni od drugih. Jer nema rukua i nema sečdi. I nije sporno da ljudi budu blizu jedni drugi. To nije problematično. Ali moraju biti ravni. Safovi znači moraju biti ravni. Jel? Jesi. Ostavi se znači samo između znači, ljudi toliko da se mogu ruke dići za tekbir. Jel tako? Da se dignu ruke za tekbir. Ali moraju biti znači poravnani. I lijepo je safove podijeliti u tri dijela. Da budu safovi znači podijeljeni u tri dijela. Odnosno da budu tri safa. Znači, da imamo tri, ako imamo 9 ljudi, stavit ćemo u prvi 4, u drugi 3, u treći, a u zadnji 2 čovjeka. Tako ćemo i porediti. I to imate, znači, tamo u knjizi, u dženazi, ja sam to sve, znači, spominio po pitanju ravnanja safova i ridanja, kako idu u safove, pa se to ako bude tamo naći. Kaže poslanica, ali sad nam je, ko klanja, kome klanjuju tri safa, fekad vođe bet. Obećano mu je, treba, desit će se. Znači, nagrada ili džennet. A u jednoj se predaji kaže, da kad gufire lehu, bit će mu oprošteno. Znači, je li tako? Ko zaslužuje, svakako Allah oprosti, je li tako? Možete i doći redati u 300 safova, je li tako? On preselio psujući gospodara za uđel, ili to mu bio običaj, nije se pokojao, Allah nije se vratio, može se poredati njalog cijeli i da poslanici, da mu sve jedan po jedan klanjuju dženazu, nikom koristne. Ko preseli, a nije se pokajao od psovke stvoritelja za ođel, ili poslanika za osam, ili nečega što se zna da je od vjere. Čovjek da se smija reći što zna da je od vjere. Nema opravdanja. To je stvar jasna kod da. Jedino, dragi Allah, da se smija reći što ne zna da je od islama, poput brade. Tako. Ljudi znaju da, tako. Šta još naši ljudi znaju? Da četnici imaju brade. Da tako. I on misli da je to sad nekakav novi, jel tako, vehabijski, nekakav islam, nešto uvezeno. I nakon toga uvrijedi bradu, smijava se bradom, taj postupak njega neće izvesti van vjere. Jer on smatra da brada nije šta? Od islama. Još ako to bude dokazivo, jel tako, možda ljudima koji bi trebali imati brade, a nemaju brada, kako oni nemaju brade, vi imate slično tome, to bi bila šubha što tiče njega. Znači, ali protivno da čovjek vrijedja nešto od temeljnih vjerskih, znači ove vrijednosti, to čovjeka izvodi van vjere. Što je musibet i nedoće. U ove hadise ne spominje selam. Nema selama. Da je, nema da je donio četvrte kvira i šta? Šta je nakon četvrte kvira uradio? Ne imamo šta je. Znači nije spominje. I to je ponekad, braći, je li tako? Ne spominje se zato što se ta stvar podrazumijeva da je znači, vezana je li tako, za propis. Jer je nemoguće bez nje. Jer je selam, on je rukn, znači za namaz. Ovdje, ko se tiče konkretno ovoga, znači ovoga, dženaze, kod njih su tekbiri ovi ruknovistu. Ulazi se u namaz sa tekbirom, a izlazi se sa selamom. Je tako? Pa nije spomenuo, znači da, je tako da kažemo, opisujemo čovjeka, ušao je, klanjao je, donio je tekbir, pručio je fatihu, i brzo dvije sečde, znači
jel tako, učini nakon toga ustao ponovno, ne spominješ ruku nigdje. Spodrazumijeva da je prije toga što učinio ruku. Pa nedostatak, znači neće ovdje, ne može skazati, na osnovu hadisa kažemo, nema na dženazi čega? Salam. To je neprihvatljivo, jer se navodi, znači, u drugim predanjima, spominje se, jel tako. Hoće li doneti jedan ili dva selama, to je razilaženje među islamskim učenjacima. Šafijski učenjaci kažu da će doneti dva, i tako kaže teoriji Ebu Hanife i skupina Selefa. A mnogi učenjaci Selefa kažu da je doneti jedan selam. I to je većina Selefa kazala da se na dženazu nosi jedan selam. Samo na desnostra. I vallahu alem da je to mišljenje jače s od argumentima. Imajte i to isto u knjizu dženazi. Ja sam se oduzmeo knjigu dženazi pa da to sada idemo da čitamo. Ali bojim se da vas ne opteretimo time. Nego ćemo ovako, znači, spomenuti. Ako želi, znači, ima tamo knjiz, znači, ima argumente po pitanju toga, pa može. A možemo i mi kasnije nekada nešto, ako je vitalne važnosti, možemo, znači, pročitati što se tiče, jel, dodatnih propisa. Uglavnom, ako čovjek klanja iza imama koji predaje na oba dvije strane, neka preda na oba dvije strane. Odeš u Meku da klanjaš i u Medinu vidjet ćeš dole samo na desnu stranu. Selam na desnu stranu i ništa više nakon toga. Pa čovjek, znači, klanja i sledi imama tu. Može jedno i drugo, došlo jedno, i za jedno i drugo ima argument. Tako da čovjek učini onako kako ima učini sljedeći imama, nema u tome, inša Allah, to je nikad ne smije. Nije spomenuto isto ovdje učenje na dženazi, što je poslanik sam učio, nije spomenuto. Pa tako kaže, znači, Malik, upoznato mišljenje Ebu Hanife i Seuri, da se ne uči na dženazi. Nema učenja Kur'ana. Mislim, kad kažemo učenje, mislim, učenje čega? Kur'ana. Nema na dženazi učenja čega? Kur'ana, jer je u dženaze cilj, odnosno ono što je prevashodno ciljano dženazom je dova. Meitu. Pa kažu, neće se učiti. Nema učenja čega? Fatihe. Allahu alem, da li sam negdje pročitao da su neki hanefijski učenjaci dozvolili učenje Fatihe, ali u smislu dove, a ne u smislu čega? Kirajeta. Kur'ana, učenja Kur'ana. Neko dova, da to bude u smislu dove. Kao čovjek koji bi učio ajet iz Kur'ana na seždi ciljem dove, a ne uči šta da bi učio Kur'an. Na takav način, znači na taj kalup. Dok kaže imam Šafija, imam Ahmed i Ishaq i Mohamed ibn Mesleme i Ješav od malikijskih učenjaka, i drugi da se uči Fatiha. Da se uči Fatiha. I Allah onom da ispravno se uči Fatiha. Ibn Abbas je učio Fatihu na dženazi. I proučio Fatihu, uradio jednu stvar koja je suprotna sunnetu. A to je da je proučio Fatihu na glas. Na dženazi. I rekao, kaže, da ljudi znaju, kaže, da je učenje Fatihe šta? Sunnet. I Arab fikha Ibn Abbas. Koji je to fikha? Proučio. Jer ako učiš u sebi, kako ćeš do ljudi dostaviti da je to šta? Da je sunnet. Nego je proučio na glas, kaže da ljudi znaju da je to sunnet. A kod većine učenjaka islamske jurisprudencije, kada ashab kaže da je nešto od sunneta, misli se na sunnet poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Imate od Ebu Umame, ja sam tamo spominio istu knjizu dženaz, znači predanje koje ukazuju da je da se na dženazi uči, znači Fatiha. Ako bi čovjek proučio kratku suru, ne bi se vjerovao, kako kaže Ibn Munzir, međutim, iako je poznato kod Fakiha, učenje šta? Fatihe. Fatiha treba biti. Na prvom, znači, rekiatu ili tekbiru. Posle prvog tekbira treba, znači, biti šta? Treba biti Fatiha. Znači, tako. Ja sam klanio jedne prilike dženazu. Ovdje, negdje, južnije dole malo. Pa, i tako sam poredali se ljudi u safove, došlo se pendije te lokalne kako je bilo, ja sam ljudi poredali se kogaću u safove, rekao I kada kažeš ljudima da se uči na Fatiha na dženaziju, šute, ništa gledaju. Znači, ne opiru se ljudi tome. Jesu li po hanefijskom mezebu se ne uči? Ne, kažem, u redu je. Po mezebu kad se radi, nije sporno. Jer ljudi su, obične mase slijede mezebu. Ja bilo je u Hanifija, Malka, Šafiju, koga god da slijedi, ne želeći time hvatati se da kakve olakšte, da sedi samo olakšaj, da trči za olakšicama, nije sporno. I zato kada se slijedi mezheb, nama su prsa puna. Taman da je to i slabije mišljenje. Ali je mezheb pod kapom šarijeta. Ali ti kada bi se slomio
da uguravaš ajvetovcu pod kapu šarijeta, ne možeš ugurati. Neće nikakva ajvetovca, ne može ući pod kapu šarijeta. Jer je to tradicija koja je suprotna islamu. Urf, običajno pravo ljudi koji je suprotan islamu. Ne može nikak ući. A nešto što je hanefijski mezheb, Allahu ekber, pa hanefijski mezheb je naš mezheb, to je mezheb ehlu sunneta vel džemata i to je mezheb koga danas slijedi većina muslimana na dunjavu. Većina muslimana na dunjavu slijedi hanefijski mezheb. Ne slijedi šafijski, malikijski. Međutim, jel, ispravno je mišljenje, vallahu alem, da se na dženazi uči Fatiha posle prvog, znači tekbira. Pa ćemo govoriti inša Allah i o drugim propisima koji se tiču dženaze, vallahu ta'ala, vallahu alem, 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 vallahu al